sledi dnevna informativna emisija Dan. Premijer Srbije Ivica Dačić negirao je medijske navode da u radu vlade postoje problemi, istakavši da njegov kabinet posle rekonstrukcije funkcioniše mnogo bolje. Dačić je novinarima rekao da vlada funkcioniše mnogo bolje posle rekonstrukcije i da postoji mnogo više konsultacija, koordinacija i zajedničkih stavova. On je dodao i da posle rekonstrukcije nije bilo problema u radu vlade. Dačić je istakao i da postoje otvorena pitanja koje se ne tiču odnosa u vladi, već koncepata stranaka koje čine vladu. Predsednik Skupštine Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da ne zna ko u vladi Srbije radi protiv interesa države, ali da ta osoba mora biti razrešena. Stefanović je ocenio da ne postoji sukobi ministara unutar vlade, navodeći da nijedan nije rekao da je budžet loš i upitao šta je za vladu važnije od podrške budžeta koji pokazuje ekonomsku politiku i snagu i jedinstvo vlade. Povodom spekulacija da će uslediti novi briselski sporazum u kojem će tema biti stolica za Kosovo u Ujedinjenim nacijama, Stefanović je rekao da vlada to nikada neće prihvatiti. Mogu da imaju stoličicu negde u hodniku i kad kažem stoličicu, ne mislim figurativno, već bukvalno, dodao je predsednik parlamenta. Stefanović je ocenio da je dilema da li Srbija treba da ide ka Briselu ili Moskvi lažna i dodao da će to biti uskoro potvrđeno u Skupštini Srbije donošenjem rezolucije o priključenju Srbije Evropskoj uniji. Šefica italijanske diplomatije Emma Bonino rekla je na zasedanju NATO-a u Briselu da je vlada u Rimu spremna da razmotri upućivanje dodatnih trupa u sastav KFOR-a na Kosovu. Emma Bonino je to rekla na pitanje novinara da li bi Italija mogla poslati pojačanje KFOR-u, budući da je Francuska odlučila da povuče svojih poslednjih 300 vojnika iz sastava KFOR-a, dajući prednost vojnim operacijama u Africi. Šefica italijanske diplomatije istakla da za sada Rimu nije stigao nikakav specifičan zahtev NATO-a za upućivanje pojačanja KFOR-u, ali da je Italija spremna da to uzme u razmatranje. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA danas su, postupajući po naredbama tužilaštva Bosne i Hercegovine, uhapsili 9 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo zločin protiv čovečnosti. 7 osoba uhapšeno je na području Kotor, Varoši i Banja Luke pod sumnjom da su od maja do kraja 1992. godine u okviru sistematičnog napada učestvovali u progonu nesrpskog civilnog stanovništva sa područja Kotor, Varoši. Tokom današnje akcije uhapšeni su i GV iz Bileće i DM iz Trebinja, također zbog ratnog zločina, a mediji u Bosni i Hercegovini navode da se radi o bivšem komandiru stanice javne bezbednosti Bileća Goranu Vujoviću i Miroslavu Duki, ratnom komandiru specijalne policije Hercegovačkog korpusa Vojske Republike Srpske. U toku su pretresi određenih objekata na području Bileća i Trebinja, a nakon obavljene kriminalističke obrade u službenim prostorijama agencije uhapšene osobe biće predate u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine, saopštila je SIPA. Bivša premijerka Jadranka Kosor danas je svedočila na ročištu u slučaju Planinska, u kome se kao prvo optuženom sudi zbog zloupotrebe položaja njenom prethodniku na funkciji Ivi Sanaderu. Radi se o slučaju kupovine zgrade za potrebe Ministarstva regionalnog razvoja, gde se Sanader tereti za uzimanje provizije. Kosor je objasnila da je Sanader, koji je tada bio premijer, krstićem označavao akte koje će sam potpisati, a ostale odluke ona je potpisivala po njegovom ovlašćenju, prenose hrvatski mediji. Ona se seća rasprave o kupovini zgrade u Planinskoj i ugovora sa Hypo Leasingom o kreditiranju, što je Sanader na sastanku uže kabineta objasnio kao interes vlade, jer je Ministarstvo regionalnog razvoja bilo dislocirano, pa će se zbog visokih najamnina uštedeti znatna sredstva. Kosorova je trebalo da svedoči još sredinom novembra, ali je tada Sanader bio bolestan, a njegov advokat je tražio odlaganje, jer nisu pristajali da se važno svedočenje održi bez prisustva optuženog. Nacionalistički ispadi u Hrvatskoj postali su gotovo svakodnevni. Predsednik Srpskog nacionalnog veća Milorad Pupovac veruje da nije reč o izolovanim incidentima, već o atmosferi koja je podsjeća na 90. i da je takav događaj zato ne treba ignorisati. Pupovac ukazuje da se kao protiv teža pretnjama direktorki memorijalnog kompleksa Jasenovac i ministru Željku Jovanoviću javlja reakcija građanske javnosti. Reakcije Evropske unije na posljednje događaje su za sada izostale, a Pupovac kaže
kaže da bi Srbi u Hrvatskoj bili izrazito zadovoljni kada bi Evropska unija u tome videla ono što mora videti. Upitan da li deli mišljenje onih koji smatraju da bi presuda Međunarodnog suda pravde po međusobnim tužbama Srbije i Hrvatske zapravo stavila tačku na ratne sukobe i doprinela unapređenju odnosa dve zemlje. Pupovac odgovara odrečno. U nesreći kada je voz iskočio iz šina u Bangladešu, troje ljudi je poginulo, a zvanični kažu da je reč o sabotaži opozicionih aktivista pred izbore narednog meseca. Iz šina su iskočila tri vagona i lokomotiva ekspres voza u severnoj oblasti Gaimbanda, pri čemu je u havarisanim vagonima ostalo zaglavljeno na desetine putnika, rekli su predstavnici policije i železnice, a preneo AFP. Predstavnik železnice Mahbubul Alama Bakši je rekao da su demonstranti namerno skinuli pragove i izvršili akt sabotaže. Više od 60 ljudi izgubilo život od kraja oktobra, kada je glavna opoziciona stranka, Bangladežanska nacionalistička partija, započela veliku kampanju da prisili premijera Šejka Hasina da podnese ostavku pred izbore 5. januara da bi se oformila prelazna vlada. Šef lokalne policije rekao da se veruje da su za izletanje voza krivi opozicioni aktivisti koji protestuju zbog planova da se narednog meseca održe izbori i dodao da je sa tim u vezi uhapšeno dvoje ljudi. Antivladine demonstracije u Tajlandu nastavljene su 10. dan zaredom. Demonstranti su se okupili ispred sedišta nacionalne policije, gde je lider protesta rekao da će borba biti nastavljena uprkos naporima vlade da se ublaži politička kriza i uprkos povratku premijerke Yingluck Shinawatra na posao posle 5 dana odsustva. Demonstranti su najavili da će se sutra vratiti u svoje baze i proglasili su pauzu u znak poštovanja 86. rođendana kralja Bubimbola Adulja Deja, koga Tajlanđani obožavaju. I vojska je uzdržana tokom najnovijih previranja u zemlji, pošto je komandant tajlandske mornarice izjavio da će pomorske snage i ostale oružane snage odustati od intervencije, jer se situacija u zemlji vraća u normalu. Lider protesta Sutep podneo je ostavku i napustio mesto poslanika opozicione demokratske partije u parlamentu da bi vodio proteste u nameri da Narodni savet zameni aktuelnu vladu. Sutep je sinoć najavio da će antivladina kampanja biti nastavljena i da borba u Bangkoku nije gotova. Premijer Ukrajine Mikola Azarov pozvao je opoziciju da zaustavi eskalaciju tenzije u trenutku kada zemlju potresa najgora politička kriza u posljednjih 10 godina i upozorio demonstrante da će svako ko bude okrivljen za kršenje ustava i zakona biti kažnjen. U govoru koji su mediji uživo prenosili, Azarov je upozorio i da je vlada pokazala toleranciju i spremnost na dijalog tokom protesta i pozvao sve političke snage da izbjegnu dalje zaoštravanje tenzija. Na Trgu slobode u Kijevu između 10 i 20 hiljada demonstranata je ponovo provelo noć. Od policijske intervencije su se zaštitili tako što su parkiranim automobilima blokirali prilazne saobraćajnice, a po okolnim ulicama prosuli vodu koja se odmah pretvorila u led i otežavala pristup. Azarov je juče u parlamentu rekao da ukrajinske vlasti nastavljaju pregovore o potpisivanju sporazuma o pridruživanju sa Evropskom unijom i da upravo formiraju delegaciju koja će otputovati u Brisel, najavila je državna agencija Ukrinform. Posle 4 meseca priprema i uloženih 580 miliona evra u rafineriji nafte Pančevo proizvedene su prve količine evrodizela sa određenim procentom biokomponente sojnog ulja uvezenog iz Rumunije. Prva isporuka od 500 tona goriva sa obnovljivim izvorima energije stigla je u Bugarsku, a na našem tržištu ga nema jer još ne postoji neophodna zakonska regulativa. Na našim pumpama već ima i novo gorivo od 98 oktana koji daje veću snagu motoru, a ima nizak procenat sumpara, što znači da je smanjena emisija štetnih gasova. U kontekstu brige o životnoj sredini u Pančevačkoj rafineriji postavljene su i barijere koje smanjuju buku na novom postrojenju vodonika, a koje smeta meštanima Starčeva, čije su kuće preko puta fabrike. Buka je smanjena u proseku za 10 decibela i sada je u granicama koje su zakonom dozvoljene.
Nekadašnji šef resora državne bezbednosti Jovica Stanišić nije se danas pojavio u Višem sudu u Beogradu na suđenju nekadašnjoj sekretarki vlade Srbije Živki Cici Knežević i još desetak optuženih za nelegalnu dodelu državnih stanova. Sud je obavešten da je Stanišić izostao zbog lečenja, a njegovoj odbrani je naloženo da u roku od 3 dana dostavi o tome medicinsku dokumentaciju. Ovaj postupak krenuće iz početka pripremnim ročištem 25. februara sledeće godine iza zatvorenih vrata zbog izmena zakona o krivičnom postupku. To bi trebalo da bude prvo Stanišićevo pojavljivanje pred sudskim većem u ovom postupku, kada se očekuje njegovo izjašnjavanje o krivici. Zbog nelegalne dodele državnih stanova u tom procesu se sudi bivšim funkcionerima SPS-a i JUL-a, kao i udovici bivšeg predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića i nekadašnjoj predsjednici JUL-a Miri Marković, koje se zbog bekstva sudi u odsustvu. Na optužnici je i nekadašnji direktor uprave carina Mihalj Kertes, Branislav Ivković, Miloš Lončar, Danilo Pantović, Petar Zeković, Zoran Perić, Miloš Batina i Milun Milošević. Protiv Bratislave Bube Morine postupak je obustavljen zbog apsolutne zastarelosti krivičnog gonjenja. Premijer i ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da će biti obavljene dodatne bezbedonosne provere svih pripadnika žandarmerije. Dačić je rekao novinarima i da će biti obavljeni provere psihofizičkog stanja ne samo pripadnika žandarmerije, već i ostalih pripadnika specijalnih policijskih jedinica. Ivica Dačić rekao je da se bezbedonosna provera policajaca ne obavlja kada oni prelaze iz jednu u drugu jedinicu, već kada konkurišu za posao u policiji. On je objasnio da se radi o nasleđenom stanju i ljudima koji su u žandarmeriju došli iz drugih jedinica policije. Dačić je dodao i da kada se formirala žandarmerija pre 10 godina, u tu jedinicu dolazili su pripadnici drugih jedinica, a tada se ne vrše takve vrste provere. On je dodao da godinama nije bilo lekarskih pregleda policajaca i podsjetio da su pojedini učestvovali u ratu. Predsjednik vlade je naveo da će biti predložene izmene podzakonskih akata, a možda i zakona koji reguliše tu oblast. Dačić je rekao da će se izmeniti organizacija celog sistema kojom će se formirati posebna služba za borbu protiv narkotika i posebna služba za borbu protiv terorizma i ekstremista. Probijanje posljednjih metara tunela Progon na istočnom kraku koridora 10 od Niša do granice sa Bugarskom počinje danas. Radovi na ovom delu puta su značajni jer je tunel dug oko 1 km i jedan je od najdužih na koridoru. Radovi idu po planu, a izvodi i grčka firma Terna. Pored tunela Progon gradi se još jedan tunel dužine oko 300 metara. Vrednost svih radova je oko 41 milion evra. Planirano je da radovi budu završeni do kraja naredne godine. Radovi na tom delu puta bili su zaustavljeni zbog bankrota Alpine, koja je bila izvođač radova za deo obilaznice oko Dimitrovgrada, s obzirom na to da je reč o projektu koji finansira Svetska banka, kako je rekao, i dalje se čeka saglasnost za raspisivanje tendera. Delegacija radnika Kragujevačkog autosaobraćaja dogovorila se danas u Beogradu sa prvim potpredsjednikom vlade Srbije Aleksandrom Vučićem da tokom popodnevna ukidu blokadu magistralnog puta i pruge Kragujevac-Kraljevo. Predsjednica Slobodnog sindikata tog preduzeća Suzana Marković rekla je da je dogovorena isplata 2 minimalne zarade do kraja nedelje, kao i da vlada postavi novi menadžment preduzeća. Do kraja nedelje trebalo bi da bude pravno rešena i konverzija deonice preduzeću u državnu svojinu. Kako je dodala, svih 288 radnika preduzeća ostaće da radi i za njih će biti pripremljen socijalni program. Radnici autosaobraćaja potražuju 10 zarada, a posljednji put su primili po 1300 dinara pre 2,5 meseca. Štrajk i protesti počeli su 22. oktobra, zahtevajući isplatu 9 plata i naknade za prevoz, overu zdravstvenih knjižica, uplatu doprinosa, socijalni program, utvrđivanje odgovornosti za stanje u preduzeću i nalaženje strateškog partnera. Rasprava o budžetu za 2014. godinu ne vodi se samo u skupštinskim klupama. Stalna konferencija gradova i opština uputila je otvoreno pismo ministru finansija u kojem negoduje, jer će, kako kažu, lokalnim samoupravama neopravdano smanjiti sredstva za 3,7 milijardi dinara. Tvrde da je prekršen zakon o finansiranju lokalne samouprave i traže sastanak sa ministarstvom. Na računu gradova i opština u novoj godini biće 2 milijarde dinara manje nego ove. Računica je ministarstva regionalnog razvoja i lokalne samouprave. U udruženju gradova i opština žale se da je svakoj republičkoj vlasti najlakše da štedi preko leđa lokalnih samouprava.
Posledice će strahuju trpeti i radna mesta u građevini. Lokalnim samoupravama ostaje ili da se zadužuju ili da sklapaju partnerstva sa privatnicima. U resornom ministarstvu objašnjavaju da ne trpe lokalne samouprave, trpelo bi zdravstvo, školstvo i policija. Pored smanjenja sredstava koje direktno dobijaju iz budžeta, gradovi i opštine će moći da računaju i na manje para od ministarstva zaduženog za lokalne samouprave. Za to su, kažu u tom ministarstvu, svi zajedno odgovorni jer nisu uspešno potrošili novac koji im je dat ove godine. U Srbiji sutra jutro hladno sa slabim do umerenim mrazem, tokom dana pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, minimalna temperatura od -6 do -2, maksimalna dnevna od 2 do 6 stepeni. Na većinu hronično obolelih i osetljivih osoba biometeorološke prilike mogu uticati povoljno, izuzev kardiovaskularnih bolesnika i astmatičara, kod kojih uobičajene tegobe mogu biti u pojačanju. Bolovi u mišićima i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju se u večernjim satima preporučuje oprez.